Hmm. Poštovani gledalci i dragi prijatelji, assalamu alaikum. Želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje emisije u njemu su Ajeti jasni. Poziv na samom početku svakako da budete sa nama. Ukoliko ste bili u protekle dvije emisije, sjećate se da smo počeli priču o kuranskoj suri Nuh. 71. kuranska sura, zaista prelijepa sura sa puno povuka i poruka. Došli smo do posljednjih ajeta ove sure, posljednjih desetak ajeta. Ako se ne varam, naš, mufti, naš gost u emisiji je muftija Tranički, doktor Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum, bolje vas našli. Hvala na pozivu i da nam Allah Jeršanhu podari hajr u ovome i u svemu ostalom. Amin. Evo rekao smo na samom početku da smo u protekle dvije emisije govorili o suri Nuh. Vi ćete nam kazati koliko nam je ajeta do samog kraja preostalo. Hoćemo li napraviti ovaj put kraći osvrt na, na prošlu emisiju o čemu smo govorili? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu ala rasulina Muhammedinu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, u uh, prethodnoj emisiji prije nje u uh, ta dva dijela ove kuranske sure, govorili smo o tome kako je Allah je zadužio Nuh alihselam da poziva svoj narod koji ga znaju koji bi trebali da prihvataju njegov poziv, kako je on uh, 950 godina pozivao svoj narod a kako su oni uporno odbijali da vjeruju, da isprave svoje vjerovanje i ponašanje i kako je samo mali broj ljudi od, od 10 do 80 njih prihvatilo da ga slijede i išli su njegovim putem, njegovim pravcem i tako dalje. Zatim kako je on pozivao svoj narod na najljepše moguće načine, jasno im se obraćajući, lijepo im prilazeći, budeći kod njih želju za sretnim završetkom na onome svijetu i za a, vječnim uživanjem u dženetu na onome svijetu upozoravajući ih na kaznu koja ih slijedi i na onome svijetu a svakako i na onome ako oni ne budu prihvatili to vjerovanje i tako dalje govorio im je prilazeći im sa raznih strana a, pokušavajući da utječe na njihove emocije pokušavajući da, da utječe na njihov razum pokušavajući uh, da dirne njihovo srce i dušu i tako dalje. Između ostalog, prošli put je baš bilo govor o tome kako je uh, preporučivao da oni što više traže oprost za svoje grijehe, pa će im Allah Žešanuhu davati još i na ovom svijetu, a kamoli tek na ovom svijetu, što je nama također dokaz da za neka dijela koje Allah šano odredi, mislimo na, na ibadete, Allah još i na ovome svijetu nagrađuje, a tek na onome svakako znamo da će biti ta nagrada. Zatim da ih usmjerava njih, njihovu pažnju, njihov razum na ono što ih okružuje, na semir, na zemlju, na prirodu. Jer u svemu tome za razumnog čovjeka postoji ajet, dokaz da neko iza toga stoji, da je to neko stvorio, a kada spoznamo ko je stvorio zašto je stvorio onda znamo da je to Allah i da on ništa nije bez razloga stvorio i da mi nismo slučajno ovdje danas na ovom prostoru u ovom vremenu sve je to precizno određeno i na nama nije da razbijamo glavu što je nas Allah danas stvorio i na ovom prostoru što nije u neko drugo vremenu, nekom drugom mjestu ima zašto je to imamo mi svoju svrhu postojanja na nama je samo da razmislimo šta je nama raditi da bi ostvarali tu, tu svoju misiju da bi ispunili svoj život onako kako se mogući Allah Đelešanohu od nas e, očekuje, traži, naređuje i tako dalje. U tom smislu je, dakle, o njima govorio na razne načine, na najljepši e, način i metod, međutim, one su uporno odbijali da a, prihvate istinu i nakon e, 950 godina, upornog, saburli, lijepog pozivanja, a njihovog upornog odbijanja i bježanja od njega, okretanja i smijavanja, onda Nuh alih selam pribjegava jednoj novoj metodi, a to je da čini dovu protiv njih. I to je sad opet specifična stvar. Mi znamo da čovjek ima pravo da čini dovu protiv nekoga, ali kad? Tek onda ako on prema njemu zulom, nepravdu i nasilje čini pogotovo ako to traje duže vrijeme, a inače mi nemamo pravo da protiv nekoga čovjeka dovimo i da karemo da ga Allah uništi, da ga Allah kazni, da mu Allah da ovo i ono, nego samo kada taj pređe sve granice, e u takvoj situaciji kad se nepravedno nasilnički e, prema nama odnosi, onda mi možemo moliti Allaha da tog čovjeka kazni još i na ovom svijetu i tako dalje. Ali ako smo dakle, e, iscrpili se prethodne metode, kao što je Nuhali se nam, 950 godina i pozivao i tek na kraju, kad je vidio da nema fajde i kad je Allah Želešanuhu mu objavio, a u drugom kazivanju se navodi, nam je Allah Želešanuhu objavio da od tada pa nadalje više ni jedan od njegovog naroda neće prihvatiti pravi put, dakle nema više fajde pozivanju. E onda je on učinio tu dovu. Ta dova je izložena u ovih preostalih osam uh, kuranskih ajeta, pa ćemo ih protumažiti ako Bog da, ali prije toga samo da još kažemo da je ovo uh, specifičan kuranski metod. Allah Želešanuhu je, je mogao sva ona mjesta 43 gdje je spominjen Uha, se nam sabrati na jedno mjesto, pa to izložiti u nekih 7, 8 ili 10 stranica, ali nije Allah za to On nas namjerno ovako sako malo posjeća na Nuh a.s. Pa nas posjeća na Ad, na Semud, na razne druge narode koji su stradali. Dakle, sve sa mjerom određenom. I ovdje je samo dio tog uh, seukupnog događanja Nuh a.s. sa njegovim narodom, a mi ako hoćemo cijelinu, onda trebamo da potražimo i drugim kuranskim ajetima šta se dešava da bismo znali. Ali ono što je dovoljno sad za ovaj put kad idemo, kad učimo Kur'an i kad dođemo do ove sure, to je izloženo u ovoj Kur'anskoj suri. I evo dolazimo do njenog samog zaošetka tih osam ajeta. Pa evo, pozivamo i naše gledalce da poslušamo i posljednje ajete ove Kur'anske sure i da vidimo šta nam donose. Dakle, kada je Allah Jerešanuhu dao poruku Nuhu alaih da više e, neće niko povjerojati od njegovog naroda i da on može slobodno zatražiti od Allaha da ih kazni na ome svijetu. On je činio tu dovu. A evo odmah usporedimo to još sa Muhammedom a.s. Spominjali smo i prije da je Allah Đešanu poslao Meleka koji je zadužen za brda, da, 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 da sastavi dva brda i da one, uništi Kurejšije nakon što u Tajifu su ga protjerali, kamenovali i tako dalje, Muhammed Ali Selam to nije prihvatio. Nego je rekao, možda će Allah iz e, potomstva ovoga naroda dati oni koji će biti na pravom putu. I tako je bilo. Dakle, to opet, ako sad poredimo Nuh alaihissalam i Muhammada alaihissalam, dakle, nije bez razloga Muhammada alaihissalam najodabraniji od svih ljudi i svih poslanika. On je uvijek iznad i drugih ljudi i drugih poslanika, to se i ovdje vidi. Uglavnom, Nuh alaihissalam ovdje ni, nikakvu, e, e, ni nikakav prekršaj napravio, nego se on ponašao ushodno islamskim principima. Nakon tolikog Vremena on sad čini dovolj. Allaha želi protiv toga naroda jer nema više nikakve nade niti šanse da će se oni ispraviti i popraviti svoje ponašanje. Qale nuhur rabbi innehum asawni wa taba'u men lam jezidhu maluhu wa waladuhu illa hasara. I nuhur reče, uh, reče gospodaru moj zaista oni mene nesušaju. A opet jedan detalj, sitan, nije sad rekao zaista moj narod sad mene nesuša. Jer gotovo, on više nije dio toga naroda, on se sad odreće njih. I on kaže, inne hum, zaista oni mene ne slušaju. Ali tek nakon 950 godina. Od tebe u maluhu u leduhu illa hasara. I slijede one uh, koje njihov imetak i njihova djeca samo uh, propast uvećavaju. Dakle, da malo pojasnimo. Uh, oni su slijedili svoje bogataše i slijedili su svoje predvodnike. Bogataši su dakle uh, bili poneseni time što su stekli, što imaju, što mogu i bili su se uzoholili. A također njihovi predvodnici, uh, njihovi predvodnici su se uzoholili i tlačili one uh, druge, navodili ih na, na, na pogrešan smjer i tako dalje. I dakle, uh, Nuhale se nam jasno ovdje kaže da jedni su krivi što su vodili ljude pogrešnim smjerom, a drugi su krivi što su to prihvatali. To i nama poruka i u današnje vrijeme. Znači, ne, ne, trebamo slijepo vjerovati kad nam se nešto kaže, nego imamo, hvala Bogu, svi razum, imamo svi Koran, Hadis, ono osnovno vjersko znanje. Možemo mi od prepoznati je li nešto nije u redu ili jeste u redu, a ako ne znamo, imamo u lemu koju možemo vjerovati, pa kod njih prvjeti. A ne samo ako čujemo od nekoga da to treba i da je to dobro, odmah to prihvati, onda zalutati, ne do Bog, jel? Dakle, Nuhali se nam obraća se svome gospodaru i govori e, šta oni se rade, kako ne sušaju, kako ne idu pravim putem. U mekaru, mekrenku, bara. I kaže, oni e, velike spletke prave. I to kubara, nije kebira, nego kubara što je jači izraz koji ima jači intenzitet. To, to znači jako velike spletke su pravili. Iz ovoga izlačimo poruku da svi oni koji rade protiv istine i rade protiv pravog puta planiraju strategiju prave, dogovaraju. U nekim koranskim ajatima se jasno navodi da oni ne žali ni velika sredstva da ulažu samo da bi se borili protiv istini. To je bilo za Nuh alaih selam, to je bilo za Muhammed alaih selam, to je i danas i to će biti dok je svijeta i vijeka i mi to trebamo da znamo. Ali s druge strane isto tako trebamo da znamo da mi za istinu bi trebali još više i da planiramo i da se organizujemo i da ulažemo sredstva, trud, napor i tako dalje. Sasvim jasna poruka. Vokalu la tadarunna alihatakum i oni su govorili, dakle međusobno, nemojte napuštati, nemojte ostavljati svoja božanstva. Zašto? Šta se time hoće kazati? Pa dakle, Nuh Ali Selam se pojavio i rekao im nemojte vjerovati u svoje kipove, nemojte vjerovati u svoje uh, kumire, ali oni su velike spletke pravili, puno planirali, puno se stava ulagali i onda nije ni čudo da su mnogi ljudi, pogotovo obični, nasjedali i da su oni uh, prihvatili te savjete a nisu prihvatili savjete Nuh Ali Selam. Vala tadarunne vedden, vala suva'an, vala jaguse, vajauka, vanesra. I kaže, oni su govorili, nemojte ni pošto Nipošto, napuštati Wedda, Suaa, Jagusa, Jauka i Nesra. Ovo su imena, vlastita imena, pet najistaknutijih njihovih idola koje su oni obožavali. Obožavali su oni više idola, ali ovih pet je najistaknutijih i zato su oni ovdje navedeni. A u nekim komentarima Korana se navodi da su to u stvari bili kumiri ili idoli od pet najistaknutijih plemena u to doba, u vrijeme uh, selam. Kako god, dakle, to su najistaknutiji kumiri, i doli i preko toga se uh, pozivalo te ljude da oni ne napuštaju ni njih, da ne, da ne napuštaju ni druge idole, jednostavno da ostanu na tom tragu svojih predaka, slijepo njih slijedeći, ne razmišljajući, ne gledajući šta je istina, šta nije istina, nego po svaku cijenu samo slijediti, slijediti onu tradiciju koja je od njihovih predaka, što je također pogrešno, što znači da mi trebamo da praksu našu, naših roditelja, naših predaka, kompletno sve što ne valja, dakle trebamo prispitati ono što ne valja odbaciti, ono što valja prihvatiti i dalje ono pređivati. Svakako, još jedan zanimljiv savjet. Pozivamo vas, poštovani gledalci, da sa nama budete za nekoliko minuta ponovo. Dakle, idemo na kraću pauzu, onda se vraćamo u našu emisiju. I evo nakon kraće pauze vraćamo se ponovo u emisiju U njemu su ajeti jasni, posljednji kuranski ajeti sure Nuh. A dakle, muftija Travnički dr. Ahmed Efendija Adilović je sa nama u emisiji. Muftija, evo, počeli smo govoriti o tome kako je Nuh Aleyhi Selam u stvari počeo dobiti protiv svog naroda. Jeste. Iz ovih pritvornih ajeta vidimo da Nuh Aleyhi Selam još ne dovi protiv njih, prije nego što će početi doviti protiv njih, on nabraja razloge zbog kojih je odlučio da, da dovi protiv njih. Još uvijek mu je teško da to. Jeste, teško mu je, ali, mada nema se šta pravdati Allah, Allah sve zna, jel? Ali to je, evo i radi nas, između ostalog, dakle da znamo, a, a da i mi znamo u, u takvom slučaju kako ćemo se mi ponašati. Prije nego što dalje nastavimo, samo da jednu važnu napomenu kažemo, a to je kako su oni počeli obožavati te kipove. I šta su ti kipovi u stvari? U teksijskim dijelima se navodi nisu to odmah bili e, kipovi i e, božanstva koja su oni vjerovali da su, da su bogovi, božanstva i tako dalje. To su u stvari bili dobri ljudi, dobri preci koji su ostali u sjećanju e, generacija nakon njih, ali koji su e, pokušali da sačuvaju sjećanje na njih i onda su napravili e, neke kipove ili neka mjesta gdje su se oni okupljali, a gdje su ti ljudi boravili, pa su onda rekli, e, hajmo mi da se prisjećamo ovih ljudi, po lijepom, po dobrom. Nakon njih je došla generacija koja je zaboravila da je to, da su ono stvar bili pravi vjernici, pobožni, dobri i tako dalje, pa su iskrivili to svoje vjerovanje, šeitan ih pomogao i onda su počeli obožavati te ljude kao, kao idole. Dakle, to je također pokazatelj da u našem e, životu ne trebamo ni u čemu pretirivati. Evo, recimo, e, zna se dešavati da kad neko umri, pa onda od najobičnije situacije neki ljudi počnu Aman, on je znao da će umrijeti, on je znao ovo, on je znao ono i to se onda pa, pa je vlije i tako dalje. Ima je vlija, hvala Bogu, i treba da ima. Ali ne trebamo ni učinom Evo, Ovi su pretjerivali pa su došli u takvu situaciju u kakvu su došli. Dakle, postepeno se ljudsko i vjerovanje i ponašanje kvari ukoliko nema korektiva, a korektiv je Kur'an i sunnet. Dalje, Allah, uh, Allah se obraćajući, nuhale selam, kare wa qad adallu kathira, i oni su mnoge zavali. Dakle, kad to on kaže, to je sasvim jasno i to ima određenu težinu i hoće da kaže da od tih svih pripadnika njegovog naroda skoro svi su podlegli ili nasjeli na te njihove spletke, varke i išli su krivim putem. E tek sad, nakon tog objašnjenja, Nuh nam kaže Vala tazi d valimine illa dalala. Obraća se Allahođe rešanuhu i dovi protiv svog naroda. I kaže, A ti silnik, silnicima samo povećaj zabludu. Silnicima samo povećaj zabludu. Dakle, one su već na pravom putu, neće da idu, one su već na krivom putu, neće da idu pravim putem. Prema tome, uh, neki idu još gore u propast, jer nema od njih nikakve koristi. Mimma hati atihim ugriku. Nakon toga, Allah je kao da pravi jednu pauzu, pa odmah govori, toliko je to bilo važno, toliko je to prešlo svaku mjeru. I odmah kažem, ima haltijati i oni su zbog svojih grijeha potopljeni. Znamo da su oni, kaženi, potopom. Fa udhilu naren, i oni su uvedeni u vatru. Felem jeđedu lehum minduni lahi ansara, i kaže niko im nije mogao pomoć naći pomagača, osim Allaha Ljeleshanu. Dakle, to je to u životu inače, pogotovo u ovakvim situacijama, nema toga ako može pomoći čovjeku osim Allaha Želešanu. Znači šetan koji nas nagovara na loša djela u takvoj situaciji nam ne može pomoći. Neki naši prijatelji koji nas nagovaraju na ružna djela, ali kad bude Allahova kazna i kad se bude polagao račun na onom mjesecu, ti na prijatelji ništa neće moći pomoći. Zato je vrlo važno kako, šta radimo, kojim smjerom idemo i tako dalje. Dakle, ovdje Allah Žešanu sad pravi jednu pauzu, govori odmah da su oni uništeni i onda dalje opet nastavlja Nuh Alisela na svoju dovu. Ali iz ovoga ajeta Evo neki e, islamski učinjaci izlače jedan interesantan zakčak pa kažu kako su oni uvedeni u vatru. Nije to džehennemska vatra, to je kaburska vatra. To je kaburski azab. A mi znamo da kaburski azab postoji. Evo, jer znamo da će doći dan kada će ljudi polagati račun, a ovo što su oni kaženi, to su kaženi kaburskim azabom. Dakle, i ovaj ajet, uh, islamsko uzmeju kao dokaz da će biti kaburski azab i da oni koji zaslužuju kaznu na onom je svijetu već će biti kažnjavani u samom uh, kaburu. Zatim, وَقَالَ نُوْهُ رَبِّ لَا تَذَرَ عَلَى الْأَرُضِ مِنَ الْكَافِرِينَ I Nuh reče, gospodaru moj, nemoj na zemlji ostaviti nijednog kafira. Nemoj na zemlji ostaviti nijednog koji poriče istinu. Ili kako to neki prevode, nijednog nevjernika. Može se i tako prevesti, ali možda je preciznije onoga koji poriče istinu. Dakle, nakon svega ovoga, Nuh A.S. je tek u toj situaciji ovako dovio i molio od Allaha Đalešanuhu. Znači, da nijednog Allah ne ostavi u uh, životu. Inneke in tederhum, sad opet on pravda, opravdava svoju takvu dovu i kaže inneka intadherhum yudillu ibadake jer ako ih ti ostaviš u životu oni će kare tvoje robove samo dovoditi dalje u zabludu skretaće ih sa pravog puta odvodiće ih na kraj na krivi put wala yalidu illa i kaže oni će samo rađati one koji su griješnici i koji neće da vjeruju i koji sakrivaju istinu a na osnovu čega je to on mogao reći To možemo Imi mi reći na osnovu recimo 50 godina našeg ili 60 životnog iskustva, ali Nuh Ali nam je 950 godina proveo sa njima i bilo mu je jasno. Dakle, u takvoj situaciji nemoguće je bilo ili skoro pa nemoguće da a, se djeca otrgnu iz takve presije, iz takve a, propagande o kojoj evo i Koran govori, iz takvih klišeja, nego su slijedili te klišeje i išli a, krivim putem i a, zabludom. Rabbi gfir li, eh, nakon toga uh, Nuh a.s. čini uh, u toj svojoj dovi, dakle ovo je bilo protiv svog naroda, a sad čini za, za vjernike jednu lijepu dovu koja je uh, izuzetno uh, poučna i koju mi trebamo osvojiti, mi također učiti. Kaže, rabbi, gospodar moj, igfir li, oprosti meni, voli vali da je mojim roditeljima, voli men dehale bejti je mu'minen i ko uđe u moj dom, u moju kuću kao vjernik. Ovdje se doslovno kaže moju kuću, moj dom. Međutim, neki imofesiri to kažu da znači u moj mešćid, u moju džamiju, u moju ekipu koji, koji su sa njim bili, jel, od, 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 od 8 do 80 osoba, kako se navodi u nekim tefsirima. Voleli mu'minine val mu'minat i svim vjernicima i vjernicama. Vala tezi del valimine illa tebara, a silnicima, onima koji čini ne, nasilje, nepravdu, njima povećaje samo propast. Evo dakle, i ovim se završava ova Kur'anska sura, ali da ovo malo pocrtamo i pojasnimo. Kad mi činimo svoju dovu i kad hoćemo dobro, normalno da želimo prvo sebi dobro i trebamo da dojimo za sebe, ali ne trebamo biti sebični, pa samo sebi, nego nakon toga ko je od ljudi najzaslužniji, za naš život i za naše usmjerenje, to su naši pa čemu, trebamo činiti dovu za naše roditelje, pa za one koji su sa nama isto mišljenici na pravome putu, a onda za sve vjernike koji postoji i koji će postojati. Dakle, time je Nuhalim se nam činio dovu i za nas danas. Jer nije, nije on rekao samo za vjernike u, u njegovo vrijeme, nego sve vjernike koji će ikada biti. E tako i mi, pogotovo ako znamo za one hadise Muhammeda s.a.v. u kojima on kaže da uh, kada činimo dovu za druge Za koga god mi činimo dovu i mi ćemo od toga imati sevape. Sa e sad ako znamo da samo danas ima milijarde i 800 milijuna muslimana, a koliko je bilo prije, a koliko će još biti, dakle, jako lijepa napomena kako mi trebamo da činimo dovu. Ne samo za sebe, nego nakon nas, našim bližnjima, a onda i svim e, ostalim vjernicima koji su živjeli, koji će ikada živjeti. I evo, na ovaj način se završava ova Koranska sura. Dakle, zaista zanimljiva Kur'anska sura. Evo preporuka našim gledalcima da svakako uče ovu suru i razmišljaju i na fonu ovoga što smo mi govorili kroz protekle tri emisije. Naravno, tu se uh, kazivanje o Nuhu alaihi selamu ne završava. Rekli smo, evo, 43 mjesta u Kur'anu. Šta se mufti, evo, da iskoristimo priliku pred kraja emisije i, i kažemo šta se u stvari dešavalo u nastavku? Kakve pouke i poruke izvuči iz toga? Da, to je vrlo interesantno, jer ovo što je ovdje izloženo u ovoj suri, to je jedan, jedan e, presjek nekoliko segmenata i života Nuha ali nam. ali da bismo koliko toliko uh, e, ukomponovali i, i, i sklopili cijelu predstavu o tome što se dešavalo, ukratko ćemo sad evo navesti nakon ovoga. Dakle, nakon što je Nuha ali Selam činio dovu protiv svoga naroda, ono koji nije tijelo da vjeruje, a za one koji su vjerovali, Onda je Allah Zalashanhu naredio Nuhu Ali Selam da pravi lađu, a oni žive u pustinji. I onda je to također dodatni podsmijeh izazivalo kod uh, onih sunarodnjaka koji nisu htjeli da vjeruju, pa ga ismijavali, pa su govorili u, u, u smislu evo mi vidimo tek sad da si ti pomahnito, da s tobom nešto nije u redu, jer usred pustinje praviti lađu, to stvarno za, za nekakvu normalnu situaciju je nenormalno. Jel? Međutim, on je uh, do te mjere bio... Uh, uvjeren da ga Allah Žešan vodi samo pravim putem, a što nama treba tako da, da bude poruka. Da nije sumljav ni najmanjeg. Usred pustinje praviti lađu, usred pustinje i na brdu, na brdu, ako mu Allah Žešan samo to naređi. Jer će se to kasnije pokazati da je to ispravno. E tako i mi. Može se desiti da mi neke stvari ne razumijemo što nam Allah Žešan od nas traži. Ali nije pojenta i ne moramo mi to razumjeti. Bitno je da mi znamo da mi to trebamo raditi a na kraju će se ispostaviti da to sigurno dobro i da je to hajr i zato ne trebamo sumnjati u te stvari. Dakle, On je napravio lađu sa tim uh, uskim brojem svojih uh, saradnika, ovi mu se ismijavali, međutim on je znao šta treba da se uh, radi i došlo je vrijeme te uh, poplave tog potopa. Uh, u uh, Bibliji se navodi da je to bio opći potop, u našim izvorima u Koranu i Hadisu se nevo, ne navodi je li to bio opći potop ili nije, dakle da li je cilj u zemljsku kuglu zahvatio taj potop, ali to nije toliko nebitno. Bitno je da je zahvatio sve žive ljude tada, Dakle, Allah žanuhu je naredio Nuhu alaih selam da one koji su vjerovali sa njim da ih pozove u lađu, da ih ukrca u lađu i također da od ovih najvažnijih životinske vrsta ukrca po jedan par da bi se pozve život mogao normalno nastaviti i razvijati. I on je to tako i uradio. Je sad tu jedan posebno tragičan detalj, ali interesantan i opet poučan normalno je sa njegovim sinom. Dakle, imao je sina koji nije tio da prihvata pravi put. I to je jedan od, od onih specifičnosti o kojima smo govorili, neki, da kažem, krajnosti, ali to je Allah namjerno tako dao. I time jasno pokazao da ni poslanik ne upućuje na pravi put. Evo, Nuh sela nije mogao svoga sina uputiti na pravi put. I ne samo sina, nego ni svoju suprugu, svoju, svoju ženu. U drugim ajetima Allah Alešanu govori o tom je kako njegova i žena Lut alaih sela nisu htjeli da prihvate pravi put. A bile im žene, bile im supruge. Tako da je to izuzetno rijetka i fascinantna pojava koja izaziva neko čuđenje, ali e, upravo to Allah Žešanu hoće od nas da mi razmišljamo o svemu tome i da nam je jasno da je Allah taj koji upućuje, a nismo mi ti koji upućujemo. I onda onaj događaj kad a, voda već dolazi. I kad se vjernici ukrcavaju i kad uh, Nuh selam kao otac poziva svoje dijete, hajde sine, jabu neije, o sinčić, hajde ulazi, dakle džaba je ljudska, ta veza roditeljska, jeli tako dalje, hajde ukrcaj se, on kaže... Nema potrebe. Ja ću se zaštititi na nekom brdu, na nekom on je konto da će ta voda samo do nekle doći i tako dalje. Dakle ni tada ni u toj situaciji otac mu onaj Allahov poslanik on nije htio da svati i da mu bude jasno pa evo stvarno to je ta kazna koju je Bog dao nije džaba, moj otac pravio tu, uh, tu lađu usred pustinje. Evo to se obisnilo džaba, kad, kad je nešto određeno da se desi ono se, i tako dalje. I onda je Nuhali Sena čak jednom rečencom, jednom kratkom dovom molio Allaha da mu sina spasi, ali Allah kare innehu lej se min ehlike. On nije tvoje čeljade. Dakle, on je fizički, ali nije imanski, nije duhovno, nije uh, kompletno i prema tome nemoje za njega moliti. On je prestao za njega moliti jer je vidio da on uh, neće biti od onih koji su spašeni. I desilo se da su svi ljudi tada na zemlji potopljeni, pomrli. Koliko su oni dalje plutali u toj lađi, nije toliko bitno, ali evo Ibn Abbas navodi u svome tefsiru da je to bilo šest mjeseci. I da su onda oni kasnije ugledali kopno, jer je Allah Šanohu dao nakon toliko vremena da se kiša povuče, da se nivo vode smanjuje i oni su pristali na jednu planinu, na jedno veliko brdo. I Allah žešanhu govori da su ostali tragovi u Koranu govori da su ostali tragovi te uh, lađe. Gdje su tragovi te lađe, o tome se može puno govoriti, Ali leo imamo i emisije, može se to vidjeti i na i na uh, dokumentarne emisije i na YouTube, dakle na planini Ararat, na uh, tromeđi između Turske, između Irana i još neke zemlje. Uh, satelitski snimci pokazuju baš uh, tragove velike uh, lađe i tako dalje. Nači Allah džashanhu dao da oni prežive. I nakon toga ono što je također važno pomenuti jeste da Allah Želešanuhu nije dao da od vjernika iko ima ne poroda, samo je Nuh Ali imao. Tako da svo čovečanstvo vodi porijeklo od Nuh Ali Vodimo od Adama Ali Selam, ali onda nakon toga od Nuh alaihissalam. I zato se između ostalog kaže za Nuh da je on el-Ebusan ili Bešarije, da je on drugi otac cjelokupnog uh, čovječanstva. I evo, uh, to su ne najvažnije stvari koje nam govore mnogo toga, ali između ostalog da čovjek nikada ne smije klonuti u radu za istinu, u radu za pravi put, ne smije izgubiti nadu, treba biti uporan, treba biti saborljiv, treba lijepo sa ljudima raditi, cijelog svog života raditi za pravi put, a ne povesti se za nekim sitnim donjaluškim interesima, za šetanskim nagovaranjima i tako dalje. I da je na kraju pobjeda onima koji su za Laha Evo vidimo preko ovog i sličnih primjera i na ovom je svijetu, a svakako na onom je svijetu to nam je sasvim jasno. U tom smislu, dakle, ovi izuzetno lijepi i poučni kuranski ajati sure Nuh trebaju da nama budu poticaj da mi i više učimo ovu suru i više čitamo i da usvajamo ove pouke i poruke, da živimo po tome i zaslužimo ono što želimo i na ovom i na onom svijetu. Ja molim šanhu da se upravo tako i desi. Amin. Muftija, hvala vam puno na gostovanju u ovim našim emisijama i u ovom prelijepom kazivanju Evo, u protekle tri emisije o Suri Nu. Da vas Allah Đelešanohu nagradi za to. Amin. Sve nas. Amin. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i poziv da budete sa nama i u našoj sljedećoj emisiji. Assalamu alaikum.